Metalik crni, snažan motor sa pogonom na sva četiri kotača, automatski sedmostepeni mjenjač, dug najmanje 4,90 m, bogata oprema koja ne može stati u ovaj kratak opis. Tako bi prema traženim specifikacijama trebalo da izgledaju novi automobili državnog parlamenta, vrijedni ukupno 282.000 maraka bez PDV-a. Nezvanično namijenjeni su članovima kolegijuma parlamenta. Jedna od njih, Borjana Krišto, ne razumije zbog čega joj se postavlja ovo pitanje, ali zna da je njen automobil nekoliko puta ostajao u kvaru. Možda nismo ni mi, ni ja, niti neko drugi pozvan. Prije svega, šta je danas moralno? Da tumačim. Ne znam šta vi podrazumijevate pod tim što je moralno. Ja mislim da postoji, ako je Bosna i Hercegovina i ima svoje zakonodavno tijelo, postoje zakoni koji reguliraju određene oblasti, samo se moramo u skladu s tim. I to je za mene onda i moralno i zakonito. Polemika o nabavci automobila za opoziciju je zakašnjela reakcija. Oni su, kažu, kupljeni kada je usvojen budžet institucija Bosne i Hercegovine, uprkos njihovom protivljenju. Podsjetit ću vas da je predsjedništvo taj novac izmjestilo i usmjerilo za migrantsku krizu, ako se ne varam, a onda je zajedničkim naporima, jel, tako kaže, SNSD-a, HDZ-a i SDA, taj novac amandmanima vraćen upravo za ovu svrhu, za opremanje kabineta i kupovinu vozila. Parlamentarna skupština BiH prema Birnovoj bazi službenih automobila ima na raspolaganju 15 vozila starosti između 4 i 10 godina. Prema pravilniku, pravo na stalno korištenje ima 6 članova kolegijuma. Koriste ih još i poslanici, delegati i članovi sekretarijata, te parlamentarni vojni povjerenik. Nabavku 3 nova vozila Stefan Blagić iz Udruženja građana Restart Srpska smatra rasipanjem novca u vrijeme kada sve države maksimalno štede zbog posljedica pandemije. Mi kao građani ne bi trebali to dozvoliti uopšte. Budžet jeste usvojen, nažalost, međutim, jasno je da se to može amandmanom promijeniti u bilo kom trenutku. Vidjeli smo na kraju krajeva i kada je taj budžet usvojen. Institucije godišnje troše oko 50 miliona maraka za nabavke novih automobila, govore podaci koje je prikupio Birn. U bazi podataka službenih automobila evidentirali su više od 6.000 vozila. Polovina od tog broja se odnosi isključivo na službene limuzine koje koriste funkcioneri. Prosječna cijena im je 32.000 maraka, a najčešće nabavljaju Audije ili Volkswagene. Često znaju da budu jako detaljni oko toga šta žele da kupe, pa insistiraju, kao što je slučaj u ovoj nabavci za parlament, na nekim displejima u boji, na jako velikom broju zvučnika, neka to bude do toga da bude masaža u sjedištima ili jako druge jako luksuzne stvari. Istovremeno, državni parlament ne daje na uvid sve troškove održavanja voznog parka, pa se nekoliko desetina hiljada maraka u posljednje 2,5 godine smatra nerealnom cifrom. Baza podataka, ističu u Birnu, ukazuje da institucije puno više troše na održavanje nego na kupovinu novih automobila.